Brojne delegacije položile su cvijeće na spomen obilježje kazani iznad Sarajeva. Odali su počast nevinim žrtvama, uglavnom nebošnjacima, ubijenim tokom 1992. i 1993. godine u opkoljenom Sarajevu. Iz jame na kazanima nakon rata su u više ekshumacija izvađeni posmrtni ostaci 23 žrtve, od kojih je 15 identifikovano. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić pozvala je kolege iz drugih gradova, uključujući i Prijedor, da postave spomenik žrtvama. Još jedna godišnjica obilježavanja zločina. Brojne delegacije položile su cvijeće i odale počast građanima Sarajeva koji su na kazanima ubijeni tokom opsade grada. Na spomeniku žrtvama genocida u Srebrenici ne piše ko je počinilac. Na spomeniku ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva ne piše ko je počinilac. Na kazanima ne piše ko je počinilac, ali mi podjednako žalimo za svakom žrtvom.